uvaženi gledaoci, pratite Centralni dnevnik, ja sam Ana Šuković. Ovo su naslovi dana. Još 244 novozaražena, dva smrtna ishoda. Od ponedjeljka pooštrene epidemiološke mjere u prijestolnici. U susret sudaru sezonskog gripa sa koronavirusom, najveća nagrada organizmu i imunitetu, između ostalog dobar san, poručuje struka. Pitali smo i građane kako čuvaju zdravlje. Adekvatna ishrana, adekvatan san, adekvatna rehidratacija, unosečnost i blaga fizička aktivnost. Luka Bijeloga, Raštana, Stanina domaće. Buvu care bujci. Građani i privrednici u Crnoj Gori bankama po osnovu kredita duguju preko 2,5 milijarde eura. Od početka pandemije koronavirusa manje interesovanje za kredite. 38,66% manje u odnosu na isti period prethodne godine. Američki predsjednik zbog COVID-19 hospitalizovan. Uz njega i aktovka nuklearni fudbal. Sjutra oblačno, povremeno kiša. Mjestimično moguće i vremenske nepogode. Do 26 stepeni. Ajmo mi ono naše ispočetka. On je neponovljiv. I ne samo to. Zasmije nas kada je najpotrebnije. Hoću ja sporazum. Ali nas i dobro zamisli. Je li stolica bila žuta? Sa gostima razgovara o svim temama. Ovo je za tebe, ovo je za tebe. A on sve predstavi na sarkastičan i genijalan način. Mislim da ovo stvarno zaslužuje jedan istorijski aplauz. Ne propustite 24 minuta sa Zoranom Kesićem. Vidimo se subota u 9. Ćao. Laboratorije Instituta za javno zdravlje su od posljednjeg presjeka završile PCR analizu 838 uzoraka na novi koronavirus, a registrovana su 244 novopozitivna slučaja. Prijavljena su dva smrtna ishoda kod pacijenata iz Nikšića i Berana. U posljednja 24 sata prijavljeni oporavak kod 185 pacijenata, pa je aktivnih slučajeva COVID-19 u Crnoj Gori trenutno 3957. Od 55 pacijenata inficirani koronavirusom koji se liječe u kliničkom centru Crne Gore, 24 su životno ugrožena. U Beranskoj bolnici hospitalizovana su 53 COVID pacijenta, od kojih je 8 u teškom stanju. U opštoj bolnici u Nikšiću liječi se njih 67, a u bolnici u Brezoviku 35. Na primorju stabilnija situacija, ipak predsjednik opštine Ulcinj Ljoron Rekić upozorava i podsjeća da će biti sankcionisano svako nepoštovanje mjera zarad očuvanja zdravlja građana. Situacija sa koronavirusom u Crnoj Gori sve je izazovnija. Jedna od najugroženijih opština je Berane, u čijoj se opštoj bolnici trenutno liječe 53 pacijenta inficirana koronavirusom, među kojima je i jedno dijete. Saopštili su iz te ustanove. 8 pacijenata ima tešku kliničku sliku i nalaze se na neinvazivnoj ventilaciji. U Nikšićkoj opštoj bolnici trenutno je hospitalizovano 67 osoba, od kojih je 7 životno ugroženo, dok je u bolnici u Brezoviku nešto bolje stanje. U bolnici Brezovik trenutno je 35 pacijenata na lečenju zbog infekcije koronavirusom. Svi su stabilnih vitalnih parametara, dobrog opšteg stanja. Nemamo pacijenata koji su ugroženi. A predsjednika opštine Ulcinj Ljoran Rekića zabrinjava činjenica da se broj zaraženih u tom gradu značajno povećao nakon što su stigli rezultati testova koji su poslati na analizu u Njemačku. Dodaje da lokalna uprava naporno radi kako bi se transmisija što više smanjila. Naravno uz kontrolu turističke inspekcije, komunalne inspekcije i naravno policije državne policije, odnosno odeljenja bezbednosti ulici, tako da svi ćemo zajedno krenuti na tome da pokušamo da upozorimo građane da ne smiju tako da se ponašaju i da moraju da nose maske, da drže distancu. Nrekić upozorava da će svako nepridržavanje mjera biti sankcionisano. A od ponedjeljka će biti pooštrene epidemiološke mjere u opštini Cetinje, saopšteno iz Instituta za javno zdravlje. U prijestolnici je broj novih slučajeva infekcije koji su registrovani tokom prethodnih 14 dana u odnosu na broj stanovnika porastao sa 348 na 492. Tako će na Cetinju biti ograničen rad ugostiteljskih objekata do 22 sata, a za jednim stolom moći će da sjede najviše dvije osobe.
Opadajući trend registrovan je u nekim opštinama i ako se nastavi tom dinamikom, zaočekivati je, kažu iz instituta, da će do popuštanja mjera doći tokom sljedećeg vikenda. Iako mjere daju rezultate, u Nikšiću će i narednih 14 dana važiti mjera zabrane napuštanja objekata stanovanja od 22 do 5 sati ujutro, kao i zabrana rada ugostiteljskih objekata i kućne posjete. A nikšićki ugostitelji pozvali su opštinu i Ministarstvo ekonomije da im pomognu, jer im je, kako navode, korona zemljotres nanio nemjerljivu financijsku štetu koju nijesu u mogućnosti da saniraju samostalno. To je saopšteno nakon sastanka na kojem je prisustovalo oko 20 nikšićkih ugostitelja. Sa sastanka su poručili da su imali maksimum razumijevanja i strpljenja, nadajući se povoljnijoj situaciji, ali su, kažu, njihovi skromni resursi već odavno iscrpljeni. Preciziraju da su protestom u ponedjeljak imali namjeru ukazati na aktuelne probleme u kojima se nalaze već 6 mjeseci, kao i na mnoštvo nejasnoća i nelogičnosti u postupanju nadležnih. Jednoglasno se također ograđuju od bilo kakve namjere da na bilo koji način otežavaju već tešku situaciju. Podršku kolegama iz Nikšića dali su budvanski ugostitelji. Kako kažu, sa posljednjim mjerama NKT-a nijesu saglasni. Dok ističu da bi pojačan inspekcijski nadzor i drakonske kazne za nepoštovanje ranije propisanih epidemioloških mjera, pa i zatvaranje ugostiteljskog objekta, bio pravi koncept koji bi zasigurno dao rezultat. A naša Sanja Marković razgovarala je sa podgoričkim ugostiteljima koji također posluju pod posebnim epidemiološkim mjerama. Kažu da su pretrpjeli velike gubitke te da strahuju da će biti prinuđeni i da otpuštaju radnike. Strožije epidemiološke mjere koje se tiču zabrane rada ugostiteljskih objekata primjenjuju se u Nikšiću, Beranama, Andrijevici i Rožajama. U Podgorici i Kotoru radno vrijeme kafića ograničeno je do 22 sata. Sa novim mjerama NKT-a veliki broj ugostitelja je u finansijskim problemima. Profit je značajno opao, a postoji bojazan i da će morati da otpuštaju radnike. Gubimo 100 eura dnevno u ta dva sata. To vam je top, to vam je 3000 eura mjesečno, pa eto vidite koje su to pare. Pa utiče veoma mnogo, baš mnogo. Od 10 do 12 sati mi smo pravili solidan pazar. To su ljudi koji izlaze malo uveče, koji žele da uživaju. Mjere nacionalnog koordinacionog tijela nalažu da za jednim stolom mogu sjediti dvije osobe. Razmak između stolova mora biti 1,5 metra. Ugostitelji ističu da sa posjetiocima problema nemaju, da se pridržavaju mjera, iako nije prijatno kada im saopšte da porodica ili veće društvo sjedi za različitim stolovima. Svi razumiju sad trenutno da je takva situacija i nemamo problema. Baš svi poštuju i unutra i napolje, tako da napravili smo i 1,5 metra razmak između stolova. Idemo na neki ljubazni način uvijek da ispoštujemo sve i ti ljudi nas se vraćaju popet i iako su te mjere vraćaju se, nekako su klapamo, ali vrlo, vrlo teško. Građani Podgorice poštuju mjere i kako su nam kazali ne izlaze u većem društvu. Pođemo 4 drugarice i onda sjedimo za 2 stola. Pa uglavnom sjedem sa jednom drugaricom ili sa jednim drugom da nas ukupno bode 2 za stolom. Nije prijatno, ali poštujemo sve mjere. Izlazim samo s jednom osobom i to je to. Ugostitelji se nadaju da će se ubrzo stabilizovati epidemiološka situacija pa samim tim i njihov rad vratiti na pređašnje stanje. Sačekat ćemo još ovih 10-15 dana da vidimo šta ćemo i kako ćemo, a ne znam kako ćemo ući u zimu s ovim. Velike su troškovi, velike su velike dažbine, sve je što se toga u pitanju, tako da ne znamo kako ćemo izdržati ovu zimu. Vidio sam da opada taj broj zaraženih, nadam se da će ovo prestati, da ćemo se vratiti na staro radno vrijeme, da ćemo se vratiti 2 unutra, 4 u baštenski dio za stolovima, pa onda možemo opet svi ugostitelji malo da se pokrenemo i malo da živimo. Ukoliko ovakve mjere budu potrajale, ugostitelji poručuju da će teško opstati. Uprkos tome naglašavaju da je zdravlje građana najbitnije, pa da će se u skladu sa situacijom i ponašati. Do tada poručuju distanca, maska, ruke i dobro zdravlje. Građani i privrednici bankama po osnovu kredita duguju nešto preko 2,5 milijarde eura. Statistika Centralne banke pokazuje da je od početka pandemije koronavirusa zabilježeno manje interesovanje za kredite. Provjerili smo i da li se u narednom periodu očekuju stroži kriterijumi za odobravanje kredita, a više o ekonomskim aktuelnostima saznajte u našoj emisiji Kapital, koja je na programu s jutra od 12 sati i 40 minuta. Iz godine u godinu značajno rastu dugovanja građana i privrede po osnovu kredita. Tako su na kraju avgusta zajedno bankama dugovali nešto preko 2,5 milijarde eura.
Prema mjesečnim podacima koje banke dostavljaju Centralnoj banci, ukupna kreditna zaduženost građana na kraju avgusta tekuće godine iznosi 1 milijardu 408 miliona eura. Krediti privrede na kraju avgusta ove godine iznose 1 milijardu 128 miliona eura. Statistika pokazuje da svaki građanin u prosjeku bankama duguje po 2.263 eura. U odnosu na isti period prethodne godine krediti fizičkih lica bilježe rast za 7,03%, dok krediti privrede bilježe rast za 8,13%. Iz Centralne banke kažu i da je od početka pandemije koronavirusa zabilježeno manje interesovanje kako građana, tako i privrede za novim kreditima. Prema podacima koje banke dostavljaju Centralnoj banci, za prvih 7 mjeseci ove godine ukupan broj kreditnih zahtjeva iznosio je 35.350, što je za 38,66% manje u odnosu na isti period prethodne godine. Od navedenog broja zahtjeva na fizička lica se odnosi 31.448, dok se na pravna lica odnosi 3.902. Asanović kaže i da zbog trenutne situacije treba očekivati nešto strože uslove za dobijanje kredita. Pogoršana ekonomska situacija može dovesti do pooštravanja standarda prilikom odobravanja kredita. Stoga za očekivati je povećanu opreznost banaka u narednom periodu. Ovo, kaže Asanović, nije svojstveno samo za crnogorski bankarski sistem, već je to pojava prisutna na svim svjetskim tržištima pogođenim koronavirusom. Prije regiona, vijesti iz oblasti politike. Sa sastanka predsjednika Skupštine Aleksa Bečića i ambasadora Italije u Crnoj Gori Luke Zeliolija poručeno je da ta zemlja ostaje otvorena za saradnju sa našom državom. Bečić je upoznao ambasadora sa prioritetima novog saziva Skupštine i istakao da će raditi na jačanju zakonodavne, nadzorne i kontrolne uloge, kao i reformi pravosuđa i izbornog zakonodavstva. Potrebno je da se svi zajedno izdignemo iznad ličnih i partijskih interesa, jer interes Crne Gore i njenih građana mora biti prioritet, kazao je Bečić. Ambasador Zelioli je naglasio značaj intenziviranja bilateralnih parlamentarnih odnosa Crne Gore i Italije i izrazio očekivanje za nastavak saradnje kroz partnerstvo u NATO-u i buduće članstvo u Evropskoj uniji. U Srbiji 107 novozaraženih koronavirusom, 2 smrtna slučaja. Nakon teksta novinara Birana o tome kako baza podataka oboljelih i umrlih od koronavirusa pokazuje da je 3 puta više smrtnih slučajeva nego što je zvanično saopštavano i da su nadležni to mogli da znaju, objavljena je i kompletna tabela sa podacima. Ljekari iz kriznog štaba tvrde da podatke niko nije prikrivao, a ministar zdravlja da su pokušaji novinara da dođu do istine, zapravo pokušaj kompromitovanja štaba i predsjednika države. Prilog kolega iz N1 Beograd. Pre novinarskog skretanja pažnje na to da li ovaj sajt pokazuje stvarno stanje epidemije u Srbiji ili ne, sumnju u tačnost tabela sa brojkama pokazao je jedan član kriznog štaba. Epidemiolog Predrag Konic govorio je gostujući na N1 da je od marta do juna u Beogradu bilo više umrlih i za nepoklapanje podataka jasno označio i krivce. Mi odgovorni su oni koji su pravili informatički sistem i radili sa njim i dostavljali nam podatke odatle. Nekome se sviđa, nekome se ne sviđa, ali je istina. Znači, istina je na osnovu mortalitetne statistike da je trostruko više bilo umrlih u Beogradu nego što je uopšte prijavljeno. Što znači da sami lekari nisu prijavljivali da je smrt od COVID. 2 dana kasnije u prvi plan ističe da je zapravo govorio o mortalitetnoj statistici koja pokazuje ukupan broj smrtnosti u određenom mesecu. I taj broj je, kaže, veći od onog u aktuelnoj situaciji. To znači da je moguće, vrlo moguće, da je bilo znatno više smrti. Ja sam sam broj, jer radi se o 2 broja, 345 i 118 koji je redovno prijavljen. Ja sam tada rekao da je to trostruko veći broj, bolje da nisam. Dakle, tu imamo i one koji su bili sumnjivi, čitav spektar situacija koje su isprva bile nejasne, pa je trebalo vreme da se rasvetle i da se onda ubroje u kategoriju COVID ili nije COVID. I onda, naravno,
da to što pokaže vreme i ono što smo znali odmah neće da se poklopi. Razlika varira. Razlika u brojevima preminulih od koronavirusa goruća je tema i za građane i za medije i za struku, ali za ministara zdravlja ne. Bar je tako rekao na današnjoj konferenciji. Uveren je da je meta predsednik. Građanima je sve jasno, ali pojedincima koji nemaju ideju, koji nemaju program, misle da je ovo pogodan teren da kompromituju krizni štab, da kompromituju ministarstvo, da kompromituju vladu, ali nisu im ni oni bitni. To su im samo prepreke da dođu do Aleksandra Vučića. Njima smeta Aleksandar Vučić. Nakon tekstova o velikim razlikama u brojevima preminulih koji su zvanično saopštavani i brojeva koji se nalaze u informacionom sistemu portala COVID-19, BIRN je objavio i čitavu informacionu bazu na kojoj temelji svoje istraživanje. Neko usko grlo postoji koje je te informacije kasnije menjalo i u javnost puštalo one manje brojeve koje smo mi slušali i na sednicama kriznog štaba i čitali sa sajta COVID-19. Promptna obraćanja predsednika i ministra, kao i pojavljivanje doktora Kona na konferenciji za medije u poslednja dva dana, ukazuju da je pitanje ozbiljno. Uprkos tome, ministar je pokušao da se našali. Ja sam razmišljao juče i vi ste mi ponudili rešenje da podnesem ostavku. Ja sam juče napisao ostavku, ali sam zaboravio da vas pitam na kojoj adresi je doktor Šolak. To ćete mi dati. Pa ne, ali da se vratimo, šalim se, da se vratimo na... Izjave doktora Kona unele su sumnju u tačnost podataka koji se prezentuju javnosti. Sumnje će možda odagnati revizija. A gde je istina? Istina je tamo negde. Ana Novaković, N1 Beograd. Hrvatska u poslednja 24 sata bilježi 241 novi slučaj infekcije, dok su dvije osobe preminule. Sa dolaskom jeseni i zime, kako u Evropi, tako i u regionu, razmatra se uvođenje oštrijih mjera za suzbijanje koronavirusa. Pa kao jednu od mogućih opcija, u Njemačkoj spominju zabranu točenja alkohola u ugostiteljskim objektima. O takvom scenariju će i hrvatski štab razgovarati sa tamošnjim ugostiteljima. Prilog kolega iz N1 Zagreb. Ubiti virus najlakše je tako da se ubije zabava. Zaključak je to nakon najave da se u svoj sili predloženih i provedenih zabrana ljudima uskrati i alkohol. Mi smo u bliskom kontaktu u našim obiteljima i eventualno smo na poslu. A sva druga mjesta gdje smo u bliskom kontaktu sa drugim osobama imaju povećan rizik za širenje epidemije. Onda se iz tog razloga razmišlja, ja ne bih govorio o prohibiciji, ali o ovim mjerama, i to će stožer sa ugostiteljima, ja mislim da sutra imaju sastanak ili danas, pa će se raspravljati. Kako će ta rasprava izgledati? Lako je za pretpostaviti. Znači, zabrane na muziku, naprave na razmak i zabrane točenja alkohola. Znači, jednako kada stojite na livadi, tako će biti i ugostiteljski objekt. Pretpostavka uspješne evolucije i opstanka je kopiranje provjereno uspješnih strategija. Klub, udruga, puno je mogućnosti. Tipovi udruga se mogu funkcionirati i imati usuživanje alkohola, pića i jela. I sada smo došli do sportske amaterske udruga, ribičke udruge i lovačke udruge. Pokazuje zakon šta se može, imamo 55.000 aktivnih udruga trenutačno u Hrvatskoj, možda će ih biti još 20-30.000, tko znam. Na Međunarodni dan starijih osoba štićenici ovog doma pokazali su da im ples, glasna glazba i alkohol nisu među prioritetima, ali su i bez toga najugroženija skupina. Opasnosti usprkos demonstriraju hrabrost. Pa ne da se ne bojim, ali opet sam svjesna toga da moramo to nekako prebroditi zajedno svi. Bojim se za djecu, ne volim da mi dolaze. Osjećam se dobro, ali ne bojim se korone, nimalo. Čuvaju vas, paze vas? Ja znam da imamo mi dobre, ovi naše upravitelje, sve jako su dobri. U Splitu čak 18 umrlih štićenika doma, u Delnicama 4, to nisu jedini slučajevi. Zašto neki domovi stradaju, a drugi su mjesecima čisti? Iz razloga što je to novi virus i dovoljno ga ne poznamo. Najvažnije je da svi se držimo maksimalno koliko možemo, to nije tako jednostavno, osobito zato što ne znamo na koji je to rok. I onda je teško držati motivirano zaposlenika, a i korisnika da se pridržavaju tih mjera. Nakon što su ove godine stariji građani gubili živote zbog virusa, ali i požara, postalo je jasno da nešto treba napraviti.
Slijedi ni više ni manje nego novi zakon koji se u javnoj raspravi očekuje krajem 10. mjeseca. Toleranciju na povećan broj korisnika u odnosu na ono što je dozvoljeno, toleranciju na nepoštivanje pravila koja su postavljena nećemo imati apsolutno nikad. Ozbiljniji pristup očito je potreban, pa da udes grubi ostane samo na zbijanju šala i ničemu ozbiljnijem. Marko Perožić, N1 Zagreb. Prijeti li Bosni i Hercegovini humanitarna kriza kao rezultat migrantske krize? Pitanje koje se postavlja u susjedstvu nekoliko dana nakon što su u masovnoj tuči migranata dvije osobe ubijene. Osude zatvaranja prihvatnih centara u Unsko-sanskom kantonu brojne. Međunarodne organizacije prve su osudile lokalne vlasti i procjenjuju kako od toga u konačnom niko neće imati koristi. U međuvremenu sve je više divljih kampova u šumi duž graničnog prelaza. Detaljnije Adisa Imamović iz N1 Sarajevo. Pršine uvale, duboko u šumama Plješevice, kilometrima daleko od prvog naseljenog mjesta, no samo 2 sata hoda do Hrvatske, okupljalište su stotinama migranata. Osim ponekog novinara, ovdje niko ne dolazi, ni humanitarne organizacije, niti policija. Ovdje nemamo nigdje da spavamo, ni šta da jedemo. U policiji kažu ništa neobično. Divlji kampovi su tokom ljetnog perioda duž čitavog graničnog pojasa, u šumama, od Velike Kladuše do Bihaća. Tako im je lakše, tvrde u policiji, čekati pogodan trenutak, jer znatno su bliže Uniji. Nažalost, mi očekujemo u narednom periodu da će to stanje biti u negativnom smislu se odraziti na stanje sigurnosti. Sva lica koja su sad trenutno na ovim lokacijama, dolaskom zime, snijega i hladnijih dana, će se vratiti nazad ponovo u urbane dijelove grada i pokušati tražiti i hranu i smještaj u gradu, što na neki način dovodi do pogoršanja situacije, neželjenih incidentnih situacija koje smo imali i prošle zime i pretprošle zime. No više neće naići na otvorena vrata bire. I IOM-a i Ujedinjenih nacija upozoravaju kako zatvaranjem prihvatnih centara vlasti Unsko-sanskog kantona rizikuju da u narednom periodu stotine migranata spava na ulicama. Kamp Lipa je prekapacitiran, nije predviđen za oštre zime jer je riječ o šatorima, no lokalne vlasti su odlučne. Akcija premještanja migranata nastavljena je i jutros. Desetine su ih morale napustiti ovu ruševnu zgradu nekadašnjeg doma penzionera u samom centru Bihaća, te su uz policijsku pratnju odvezeni u kamp Lipa. Procjene su da trenutno na području Unsko-sanskog kantona izvan prihvatnih centara zvaničnih kampova kojim upravlja Međunarodna organizacija za migracije boravi oko 2.500 migranata u šumama, ruševinama, na ulicama. Adisa Imamović, N1 Bihać. Američki predsjednik Donald Trump, koji je zaražen koronavirusom, prebačen je u vojnu bolnicu Walter Reed. U Trumpovom prtljagu i aktovka zvana nuklearni fudbal, koja sadrži sve što mu je potrebno da odobri upotrebu nuklearnog oružja. Azerbejdžanske snage granatirale su glavni grad Nagorno Karabaha. Ima i žrtava. Predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Donald Trump prebačen je u petak večer u vojnu bolnicu Walter Reed u Marylandu, pošto je nedugo nakon što je potvrđeno da je pozitivan na koronavirus počeo da pokazuje prve simptome poput blago povišene temperature i kašlja. Trump se oglasio na Twitteru iz bolnice poručujući da je dobro. Ljekari su insistirali na tome da predsjednik ode u bolnicu kako bi mogao da dobije i hitnu medicinsku njegu ukoliko to bude neophodno. U saopštenju koje je objavila Bijela kuća navodi se da je Trump započeo terapiju remdesivirom i da je primio prvu dozu. Ovaj lijek prvenstveno namijenjen liječenju ebole pokazao se efikasnim u borbi protiv koronavirusa, odnosno skraćivanju perioda oporavka oboljelih od COVID-19. Donald Trump je na taj način postao 7. predsjednik SAD-a koji je od okončanja Prvog svjetskog rata imao ozbiljne zdravstvene probleme. Trump je prije odlaska u bolnicu objavio kratku poruku na Twitteru u kojoj se svima zahvalio na podršci i najavio da će ustanovu Walter Reed otići kako bi bili sigurni da će biti sve u redu. Hvala svima na ogromno podršci. Mislim da sam dobro, ali ćemo se uvjeriti da je sve u redu. I prva dama se veoma dobro osjeća. Sa Trumpom u bolnicu je otišla i čuvena torba nuklearni fudbal. Aktovka sadrži sve što mu je potrebno da odobri upotrebu bilo kog od 1750 raspoređenih nuklearnih oružja.
Azerbejdžanske snage jutro su granatirale glavni grad na Gornog Karabaha, Stepanakert, javlja jermenska agencija Armen Press. U napadu je poginula jedna, a povrijeđeno je 4 osobe. Kako je navedeno, u gradu su se čule 3 eksplozije, a pogođeni su infrastrukturni objekti. Jedna od granata eksplodirala je u blizini centra grada, saopštilo je Ministarstvo spoljnih poslova na Gornog Karabaha. Svjetske sile pozivaju na prekid sukoba Azerbejdžana i Jermenije od nedjelje, kada je ponovo započeo sukob za tu regiju koja formalno pripada Azerbejdžanu. Jermenski izvore navode da je u sukobu u regiji u kojoj živi oko 145.000 ljudi poginulo više od 200, dok je Azerbejdžan nedavno rekao da je poginulo 19 civila, a ranjeno njih 60. U slučaju rata strahuje se od ozbiljne destabilizacije regiona, posebno ukoliko Turska i Rusija intervenišu u sukobu. Ponovo domaće teme. Dolazi vrijeme sezonskih virusa koji će se neizbježno preklopiti sa COVID-19. Pa je sve važnije da pokušamo da sačuvamo zdravlje. Struku pitamo kako, a provjerili smo i da li i na koji način građani Podgorice jačaju imunitet. Koronavirus je 7 mjeseci uz kraću pauzu prisutan u našoj zemlji, a sad zabrinjavaju jesen i zima koji donose ostale sezonske viruse kao što su grip i prehlade. Doktori savjetuju da treba jačati imunitet te da je najbolji način za to zdrav način života, pravilna ishrana i fizička aktivnost. Tu se podrazumija mirovanje, ishrana, rehidratacija i fizička aktivnost. Znači, to apsolutno je jedan preduslov da se imunom odgovoru pomogne da on bude adekvatan. Adekvatna ishrana, adekvatan san, adekvatna rehidratacija, unos tečnosti i blaga fizička aktivnost. Znači, u prirodi, ne u zatvorenom prostoru, ne u teretanama, ne znam i tim klubovima, nego se ode na Goricu, ode se na Ljubović i to se fino tako rješava. Mandić ističe da je najveća nagrada našem organizmu, ali i imunitetu, dobar san. Savjet je da se liježe, što veli naš narod, na vrijeme, što znači da nam treba 8 sati sna, bez obzira kojoj kategoriji pripadamo. Ne preporučuje jačanje imuniteta tabletama. Ja sam apsolutno protiv, ne znam, tableta za poboljšanje imunog odgovora, jer to meni jednostavno iz moje prakse ne kaže da je ok. To se koristi samo u situacijama već izražene bolesti i dokazane bolesti, ali kao preventiva ne. Mandić savjetuje pripadnike rizičnih grupa da prime vakcinu protiv sezonskog gripa. Neki pričaju da ne dođe do nekakvog sudara pa da se oslabi, ne. U svakom slučaju ovdje je provjerena vakcina koja već godinama je vrlo efektna i u svakom slučaju će se pomoći da se izdiferencira klinička slika između, ne znam, eventualnog COVID-a ili sezonskog gripa. A građani uplašeni novim koronavirusom od ove godine više pažnje posvećuju svom imunitetu. To mogu bolje, eto, kako, šta bi ti rekao drugačije. Luka bijeloga, raštana, stanina domaće. Buvu care buj se. E sad, čuvamo se malo sa jama, mjerama što predlažu, dobre su, nije teško uspostaviti masku, da opereš ruke. Ja sam više sad puno potrošio, ja sam na ovu životu sa brinu. Zdrava ishrana, u mojim godinama skoro 70. Ja to dobro za sad radim, nisam se razboljala, nisam imala nikakav virus, nisam. I za vas važi dosta zeleniša. Umjerena fizička aktivnost, pravilna ishrana, inače redovno treniram. Tako da uzdam se u to, poznajem neka pravila istočničke medicine o načinu čišćenja organizma, tako da sad za sad nema problema, nadam se da neće ni biti. Pa jedem dosta voća, citrusa posebno, sad štitim se od korone koliko god mogu i tako. Kako nije suđeno, je vas govo vidi, tako će ni biti, a Bogom mi... Moramo se paziti pomalo. Jačanjem imuniteta uz pomoć prirodnih supstanci te poštovanjem propisanih mjera možemo da probamo da izbjegnemo ne samo koronavirus, već i sezonski grip i prehlade, čije vrijeme uskoro dolazi. Prosvjetni radnici koji nose najveći i dodatni teret trenutne situacije u školstvu treba da imaju i dodatnu motivaciju za rad, poručuju iz resornog ministarstva.
Navode i da su institucija koja vodi računa o interesima djece, ali i onih koji naše najmlađe obrazuju i zajedno sa roditeljima vaspitavaju. Ministarstvo prosvjete je saglasno da dodatni rad prosvjetnih radnika treba adekvatno nagraditi, te je takva inicijativa sindikata prosvjete za nas sasvim prihvatljiva. Sa druge strane, potrebno je ustanoviti da li je i u kom obimu moguće opredijeliti ta sredstva, što će svakako biti predmet dijaloga sa sindikatima i ostalim subjektima koji ćemo inicirati. Minuti za kulturu u emisiji Zoom koja je na našem programu nedjeljom od 12 sati i 15 minuta. Sjutra između ostalog i priča o nedavno preminulom reditelju i scenaristi Goranu Paskaljeviću, jednom od najzaslužnijih za afirmaciju jugoslovenskog i srpskog filma u svijetu. Ono što je bilo zajedničko njegovim filmovima je da se u svakom bavio običnim ljudima. Tango Argentino. Goran Paskaljević bio je jedan od najznačajnijih i najposebnijih filmskih stvaralaca sa ovih prostora. Filmovi koje je stvarao pričat će priču o jednom izuzetnom talentu, nesebičnom i plemenitom čovjeku i o njegovoj vrlo uspješnoj karijeri. Iako su Goranovi filmovi bili naizgled različiti, ono što ih je spajalo je sudbina običnog čovjeka. Kao što je govorio, uvijek je težio jednostavnosti filmskog izraza sa fokusom na glumačku igru. Odlazak Paskaljevića rastužila je sve koji su ga poznavali. Mislim da smrću Gorana Paskaljevića još jednom se pokazuje da je pre 30 godina nastala promjena sistema vrednosti. Paskaljoni, kako smo ga mi nekad zvali u šali, izvitlavali, je zapravo bio vrlo emotivan čovjek. I on je pravio priču o malim ljudima iz jednog crnohumornog ugla, jedna vrsta neorealizma, kao italijanski film posle Drugog svjetskog rata. Već kao 17-godišnjak, Goran Paskaljević je znao da će film biti njegova sudbina. Diplomirao je filmsku režiju na čuvenoj Praškoj akademiji i bio jedan od zlatne petorke nekadašnjih studenata koja je proslavila ondašnju kinematografiju u svijetu. Velika je šteta taj njegov prerani odlazak. To je ovako jedna uobičajena floskula kad se kaže, ali ostaju njegovi filmovi. I to je jedan sjajan duhovni trag za čitavu jugoslovensku kinematografiju, a posebno za srpsku. Mladim rediteljima, a i svima nama, ostavio je svoje filmove u nasljeđe. Sportske aktuelnosti prenosi naša Jovana Mićević. Jovana, bliže se nove utakmice naše fudbalske reprezentacije. Baš tako, Ana. Hrabri Sokoli igraće 3 meča u 7 dana. Izabranici Faruka Hadžibegića okupljaju se sjutra na starom aerodromu kada će i krenuti sa pripremama za 3 meča u oktobarskom ciklusu. Sva 3 igraće se u Podgorici. Crna Gora će 7. oktobra u prijateljskom meču odmjeriti snage sa Letonijom. 3 dana kasnije u trećem kolu C Lige nacija ugostit će Azerbejdžan, a već 13. oktobra još jednog rivala iz Lige nacija, Kipar. Hrabri Sokoli su na otvaranju Lige nacija upisali 2 pobjede u gostima, savladavši Kipar 2-0 i Luksemburg 1-0. Sve mečeve fudbalske reprezentacije Crne Gore gledate na Novoj M do 2022. godine. Jedan od najboljih boksera Crne Gore, Predrag Radošević, u decembru se vraća u ring. Na poziv legendarnog Feliksa Šturma, naš borac pokušaće vjerovatno u meču za rejting da napravi dobru uvertiru za povratak u sami vrh. Koronavirus je uticao na sve sfere života, pa tako i na boks koji se malo po malo vraća u normalu. Predrag Radošević je posljednji meč imao decembra prošle godine protiv Isama Sobova. U tom duelu Crnogorac je uspio psihološki da se oporavi od gubitka VBO titule protiv Saidija, a sada ima i dodatni motiv za još jači i intenzivniji rad jer je poziv za povratak na borilište dobio od velikog rivala i nekadašnjeg šampiona Feliksa Šturma, sa kojim se u prošlosti borio za svjetsku IBF titulu. Moram reći da mi je čast i zadovoljstvo nastupati na takvim organizacijama i to je samo jedna od uvertira da uvežemo malo crnogorski, njemački i bosanski boks. Zašto bosanski? Feliks Šturm inače bosanac koji je boravi i živi u Njemačkoj, boksuje pod njemačkom licencom. On je mnogo proslavljeni bokser, 12 puta je branio titulu prvaka svijeta. Kao što znate, oštećen je bio u meču protiv De La Hoye. Pobjedio je bio Javier Castilla, što je sama činjenica o kakvom se borcu radi. Tako da jednostavno nama je u interesu da vratimo boks na stare grane.
Pandemija koronavirusa u mnogome je poremetila planove našeg borca koji se sada prilagođava situaciji i traži nove izazove. Korona je dosta promijenila što se tiče u svijetu sporta i unazadila nas je dosta. Mene je bio zakazan meč odmah jun mjesec, 5. jun, da radim revanš sa Saidijem. Tako da zbog pandemije i virusa COVID-19 sve moralo da se odloži. I sad jednostavno sam se fokusirao na taj meč i opet posle godinu dana ulaska, ja iskreno da kažem, više bih volio da bude to odluka mog stručnog štaba na čelu sa Zlatkom Malikovićem, tu i Ređo Dedejić, menadžer moj, da oni odluče da to bude jedan rating meč, pa posle toga da bude meč napad na titul, jer ipak posle pauze od godinu dana bokseru treba malo vremena da se povrati. Ukoliko sve bude teklo po planu, Radošević nema sumnje u svoje želje, a to je novi pohod na titulu. Pa cilj mi je naravno da probam da još jednom dođem u situaciju da boksujem za jednu titulu, bilo to za titulu prvaka Evrope ili titulu prvaka svijeta. To ćemo vidjeti samim tim posle ovoga meča, jer ja ne želim da trčim, nego želim stepenicu po stepenicu da idem, da ne donosim planove unaprijed. Tako da posle meča u decembar tu definitivno ću znati šta dalje i kako. Kao što sam rekao, moj stručni štab će to odlučiti. Mi pravimo put, strategiju jednu zajedničku. Nastavit ću pripreme ovdje u bokserskom klubu Podgorica kod inače trenera Dragana Đuričkovića u mom matičnom klubu gdje sam počeo prve korake boksa. U bogatoj karijeri Radošević je u profesionalnom ringu ostvario 34 pobjede. Ima i 3 poraza, 2 je doživio u mečevima za titulu svjetskog šampiona od Feliksa Šturma i Liama Smitha, a jedan od Džame Saidija kada je branio titulu VBO prvaka Evrope, koju je ranije osvojio pobjedom nad Ronijem Gabelom. Košarkaši budućnosti od 19 sati utakmicom protiv Splita u Morači otvaraju novu sezonu ABA lige, dok naš drugi predstavnik Mornar igra tek u petak, gostovaće Zadru. A rukometašice Crne Gore poražene su i u drugom meču Zlatne lige. Domaćin turnira reprezentacija Danske slavila rezultatom 36-23. Već sutra Lavice igraju treći meč, protivnik je Norveška. Lakersi su blizu titule. Ekipa iz Los Angelesa je i u drugom meču finala NBA lige savladala Miami 124-114. Miami je igrao bez povrijeđenih Gorana Dragića i Bema Adebaja, a sa druge strane dominirali su LeBron James i Anthony Davis. Popularni kralj ubacio je 33 poena uz 9 skokova i isto toliko asistencija. Davis je dodao 32 poena i uhvatio 14 lopti. Treći meč na programu je u noći između nedjelje i ponedjeljka. U toku je meč trećeg kola Roland Garrosa između Đokovića i Galana, a sutra se igra 8. kolo prve crnogorske fudbalske lige. Derbi u Beranama, gdje će Jezero dočekati šampiona ekipu budućnosti, dok će lider prvenstva Podgorica igrati protiv Sutjeske u Nikšiću. Toliko o sportu. Sutra će na Balkanu biti promjenjivo vrijeme. Najtopliji glavni grad bit će Tirana sa temperaturom do 31 stepen. U Crnoj Gori promjenjivo oblačno i nestabilno, povremeno sa kišom, pljuskom i grmljavinom. Vjetar umjeren do jak južni. Najviša dnevna temperatura od 16 do 27 stepeni. U glavnom gradu promjenjivo do potpuno oblačno, vjetar umjeren do jak, južni i jugoistočni. Jutarnja temperatura oko 20, najviša dnevna do 24 stepena. Još jedan vijesti dana. Još 244 novozaražena, 2 smrtna ishoda. Od ponedjeljka pooštrene epidemiološke mjere u prijestolnici. U susret sudaru sezonskog gripa sa koronavirusom, najveća nagrada organizmu i imunitetu, između ostalog dobar san, poručuje struka. Pitali smo i građane kako čuvaju zdravlje. Adekvatna ishrana, adekvatan san, adekvatna rehidratacija, unosečnost i blaga fizička aktivnost. Luka Bijeloga, Raštana, Stanina Domaćin. Buca, ne buj se.
Građani i privrednici u Crnoj Gori bankama po osnovu kredita duguju preko 2,5 milijarde eura. Od početka pandemije koronavirusa manje interesovanje za kredite. 38,66% manje u odnosu na isti period prethodne godine. Američki predsjednik zbog COVID-19 hospitalizovan, uz njega i aktovka nuklearni fudbal. Sutra oblačno, povremeno kiša, mjestimično moguće i vremenske nepogode, do 26 stepeni. Toliko u centralnom dnevniku. Ostanite uz Novu M i od 21 sat ne propustite emisiju 24 minuta sa Zoranom Kesićem. Hvala na pažnju.